Danas smo prisustvovali redovnoj nastavi koji izvode kadeti 140. klase smera vojnog vazduhoplovstva, piloti aviona, koji su nastavili i imali kontinuitet njihovog školovanja uprkos pandemiji. Također smo obišli njihove mlađe kolege iz 141. klase pilote aviona i pilote helikoptera, koji također imaju kontinuitet obuke i ovde je sve po planu. Također srednja stručna vojna škola, 47. klasa, smer ratnog vazduhoplovstva, vazduhoplovno-tehničke službe, završavaju svoje školovanje ovih dana, imaće maturske ispite, posle toga završavaju sadržaje vojno-stručne obuke i takođe njihova promocija u podoficirske činove bit će po planu krajem septembra ove godine. Na Vojnoj akademiji, pored nastavka i završetka školovanja tekućih generacija, mi se veoma radujemo što ćemo sledeće sedmice započeti proces selekcije, dakle na osnovu konkursa koji je završen 15. marta, stekli su se uslovi da od 12. maja počne proces selekcije, bit će prvo pozvani učenici, kandidati za vojnu gimnaziju, posle toga za srednju stručnu vojnu školu, a 16. maja je u planu da bude testiranje iz matematike i fizička provera za buduće kadete Vojne akademije. Dakle, počeli smo proces selekcije.